Prisustvo milijardera koji se ranije krio od javnosti na pregovorima u Istanbulu iznenadilo je mnoge. Na fotografijama je objavljeni s jučerašnji rusko-ukrajinski pregovor u Istanbulu isticalo se jedno nasmešeno lice, sankcionisanog milijardera Romana Abramovića, koji nije zvanično bio deo ruske delegacije, ali je očigledno igrao veliku ulogu iza kulisa, leteći između Moskve, Kijeva i Istanbula, otkako je Rusija napala Ukrajinu. Kakvu ulogu ima Abramović u pregovorima? Pitanje o tome kakvu je ulogu Abramović imao i zašto pokrenete su u ponedeljak, kad su Wall Street žurnal i holandski istraživački medijski centar Bellingcat tvrdili da su Abramović i ukrajinski pregovarač među 3 osobe koje su dobile simptome povezano sa hemijskim trovanjem tokom jednog kruga pregovora u Kijevu početkom marta. Neimenovani izvor je za Guardian potvrdio je da Abramović u pozadu nakon sastanka i da je izgubio vid na nekoliko sati. Ubrzo se oporavio. Da li je stvarno otrovan? Vijest o navodnom trovanju dočekana je uz dosta skepse. Ovog puta su se SAD i Rusija saglasili. Priča o trovanju im nije bila verodostojna. Obaveštajne službe snažno sugerišu da je to bilo nešto drugo, nešto iz okruženja, a ne trovanje, rekao je američki zvaničnik Reutersu. Potparol Kremlja Dmitri Peskov također je rekao da Abramović nije otrovan. Ovo je deo informacione panike, deo informacione sabotaže, informacionog rata. Ovi izvještaji nisu istiniti, potrebno je snažno filtrirati protok informacija, rekao je Peskov. Potparol ukrajinskog predsjednika Volodymyra Zelenskog pozvao je da se samo prate zvanične informacije. Ne znamo ko je to učinio, ali nešto se dogodilo. Hristo Grozev iz Bellingcata rekao je da ostaje pri tvrdnjama. Ne znam ko je to učinio, ali nešto se dogodilo. Rekao je i dodao da će uskoro objaviti još informacije o incidentu. Pokušavamo da pronađemo ravnotežu između zaštite privatnosti i bezbednosti pojedinaca i ispravnog informisanja javnosti, rekao je Grozev. Zašto se Abramović upleo u pregovore? Osim tvrdnji o trovanju, mnoge iznenadile pojave ovo ruskog oligarha u središtu mirovnih pregovora. Abramović se posljednjih godina pozicionirao kao neko ko se povukao iz velikih poslova i nije imao političke ambicije. Bio je poznat po finansiranju kulturnih projekata i generalno po luksuznom životu. Iako se ponekad mogao vidjeti u moskovskim umjetničkim galerijama, pozorištima ili restoranima, bivši vlasnik fudbalskog kluba Chelsea mrzi publicitet i ne daje intervjue, navodi Guardian. Informacije o Abramovićevom bogatstvu i načinu života obično su dolazile iz sudskih sporova, posebno iz epske bitke na Londonskom sudu 2012. godine s njegovim bivšim dobrotvorom Borisom Berezovskim, koji je tvrdio da ga je Abramović prevario za nekoliko milijardi dolara, prisilivši ga da proda svoj deo u naftnoj firmi Sibneft po sniženoj cijeni. Sud je presudio u Abramovićevu korist. Nedavno je Abramović podao tužbu za klevetu u Londonu protiv novinarke Catherine Belton, nakon što je osporio nekoliko tvrdnji u njenoj knjizi Putinovi ljudi, uključujući tu da je kupio Chelsea na Putinov zahtjev. Abramović se nagodio sa Belton. U tom sudskom slučaju njegovi advokati su utvrdili da je Abramović netko ko je udaljen od Putina, što je dovedeno u pitanje njegovim iznenadnim pojavljivanjem u svojstvu izaslanika. Neutralni posrednik ili Putinov čovjek. Izvor u ukrajinskoj delegaciji rekao je za Ukrajinsku pravdu da se Abramović pozicionirao kao neutralni posrednik. Aleksandar Rodnjanski, ekonomski savjetnik Zelenskog, rekao je za Guardian da je Abramović kao posrednika doveo njegov otac. Ukrajinski filmski producent koji dobro poznaje milijardera. U Kijevu se na Abramovića gleda u najmanju ruku kao ozbiljnog sagovornika koji ima veze sa Putinom. Ruski pregovarački tim uglavnom se sastoji od drugorazrednih zvaničnika koji se smatraju uticajnim, pa je Putin možda izabrao Abramovića kao ozbiljnog sagovornika koji će poslati Ukrajincima, piše list. Putin traži povratne kanale, ne vjeruje ni u šta otvoreno. Sve bi trebalo biti pomalo konspirativno, rekla je ruska novinarska agencija. Abramović imao 2 sastanka sa Zelenskim. Izvor u Moskvi rekao je da su Abramoviću odobrena 2 privatna sastanka sa Zelenskim u Kijevu tokom proteklog mjeseca, tvrdnje koje ukrajinska strana nije potvrdila. Nakon posjete tokom koje je Abramoviću pozvalo ponovo je otišao u Kijev, rekao je izvor. Zelenski u intervjuu ruskim medijima tokom vikenda rekao je da je Abramović jedan od brojnih ruskih oligarha koji su ga kontaktirali nudeći mu ulaganje u ukrajinsku privredu. Dobili smo signale od njega i još nekoliko poslovnih ljudi koji govore dajte da pomognemo nekako, hajde da pokušamo nešto da napravimo, rekao je Zelenski. Također je rekao da je Abramović bio uključen u neuspješne razgovore o organizovanju humanitarnih koridora.
Međutim, nije spomenuo Abramovićeve posjete Kijevu, niti svoje navodne privatne sastanke sa oligarhom. Albac je rekao da ponude Abramovića i drugih ruskih poslovnih ljudi za pomoć Ukrajini mogu biti posljedica ne samo protivljenja ratu, već i vlastitog interesa i želje da izbjegnu zapadne sankcije. To je način na koji ljudi pokušavaju da spasu svoje vile i jahte i također budu na pravoj strani borbe. Neki od njih su užasnuti. Znam neke koji jednostavno nisu mogli da veruju šta se dogodilo, rekla je Albac. Ali postoji neki koji su samo zabrinuti što ne mogu da plate svojim čistačicama, dodala je. Abramović je jedan od najvećih sponzora Putina. Mnogi su skeptični prema Abramovićevoj reinkarnaciji kao mirotvorca. Kako su mogli da zaborave ko je on? On je jedan od najvećih sponzora Putinovog režima, rekla je Marija Pevčik, bliska saradnici opozicionara Alekseja Navalnog i saradnica njegove fondacije za borbu protiv korupcije. Pevčik je za Guardian rekla da ne može da prihvati ideju da je Abramović nezavisni akter u pregovorima. 100% sam siguran da je ovo u potpunosti koordisano sa Kremljem. Kada ste 22 godine Putinova marioneta, ne postajete odjednom nešto suprotno, rekla je ona. Sve informacije o sukobu u Ukrajini na portalu Kurir.